U današnjem video radu predstavljam najmoćniju verziju hibridnog artiljerijsko-raketnog sistema PASARS. Kao po ugledu na američki hibridni artiljerijsko-raketni sistem IM-SHORAD, montiranog na borbeno-oklopno vozilo Stryker, Vojno-tehnički institut u saradnji sa odbrambenom industrijom Srbije je konstruisao do sada najmoćniju verziju dobro poznatog hibridnog sistema PVO PASARS. A šta odlikuje ovu najmoćniju varijantu PASARS-a? Dobrodošli u web browser igru Colonium, svet strategije, politike, ekonomije i vojne moći. Imaćete priliku da izgradite svoj grad, da stvorite svoj savršen ekosistem i da odlučite o sudbini vašeg naroda. Hoćete li se posvetiti politici i postati lider sile, donoseći odluke koje će oblikovati budućnost vaše države? Ili ćete se okrenuti ekonomiji, trgujući sa drugim igračima? A možda ipak izabrati vojni put, postati general i voditi svoje trupe ka slavi? Igrajte dan i noć, kreirajte svoju strategiju i osvajajte kolonije, a na kraju pripojite i svoje sili. Vaši potezi će oblikovati tok igre i sudbinu vaše sile. Registruj se već danas preko linka u opisu videa. Ovu najmoćniju verziju PASARS artiljerijsko-raketnog sistema odlikuje do sada najbrojnija kombinacija različitih složenih borbenih sistema koji uključuju upotrebu Bofors topa kalibra 40 mm, raketa PVO Mistral 3 Extended Range i Strela 2M i vođenih protioklopnih raketa Maljutka 2T5. Osim navedenih borbenih sistema, na ceo sistem PASARS su dodati antidron ometači, sistem za armiranje tempirane municije koju će ispaljivati Bofors top, kao i antene radarskog sistema pod oznakom RPS-42, koji služe za detekciju svih vrsta ciljeva u vazduhu na kratkom dometu, a naročito malogabaritnih, nisko i sporoletećih ciljeva. Reklo bi se da je ovo PASARS na steroidima, kojem ni igla ne može da promakne. A da li je to zaista tako? U ovom trenutku nije lako dati odgovor na to pitanje, jer je ovakav PASARS tek predstavljen i deluje kao da su svi mogući sistemi i podsistemi montirani kako bi se ceo sistem predstavio široj javnosti, a jasno je da je ovoliki broj različitih sistema tek treba uvezati i sinhronizovati u jedinstven sistem upravljanja vatrom, što će biti i tekakav inženjerski izazov. Inače, sistem PASARS je u osnovi protivavionski samohodni artiljerijsko-raketni sistem u formi hibridnog borbenog sistema koji čine protivavionski top Bofors L-70 kalibra 40 mm, montiran na šasiju kamiona FAP-22-28, pogona točkova 6x6. Namenjen je za zaštitu kopnenih snaga tokom maršalskog položaja i izvođenja borbenih dejstava, kao i za zaštitu objekata od značaja od dejstava iz vazdušnog prostora, krstareće rakete, helikopteri, bespilotne letelice, avioni u niskom letu, vođene municije itd. Top Bofors L-70 kalibra 40 mm ima vertikalni domet od 8800 m, a horizontalni domet do 11800 m i može pogoditi cilj koji se kreće u vazduhu do 500 m u sekundi. Ovaj top je primarno oružje dejstvovanja sistema PASARS po ciljima u vazduhu, jer je cena municije pristupačna za dejstvo po malim i jeftinim ciljima za razliku od korišćenja raketa PVO, a uz upotrebu nove tempirane municije značajno je povećao i efikasnost po ciljima kako u vazduhu, tako i po ciljima na kopnu. Za dejstvo po većim i agilnim ciljima u vazduhu se koriste francuske rakete PVO Mistral 3 Extended Range, čiji je domet po visini veći od 6000 metara, dok im je domet po daljini do 7500 metara, a brzina cilja u dolasku koji se može gađati je do 300 metara u sekundi, a u odlasku do brzine od 800 m u sekundi. Najznačajnija karakteristika ovih raketa PVO je što im je verovatnoća pogađanja jednom raketom do 0,95, što će reći da skoro pa uvek pogađa cilj iz prve. Za jeftine malogabaritne ciljeve u vazduhu se koriste rakete Strela 2M, koje bi trebalo da su dobile, po rečima zamenika ministra odbrane Miloradovića, nove, modifikovane glave za samonavođenje, koji su više otporne na ometanje, pa samim tim i preciznije u pogađanju ciljeva.
Maksimalni domet pogađanja ciljeva u vazduhu po visini raketama Strela 2M je 2300 metara, a po daljini je do 4200 metara, dok je maksimalna brzina cilja koji se može gađati u dolasku 320 metara u sekundi, a u odlasku do brzine od 400 metara u sekundi. Novost na sistemu PASARS je korišćenje vođenih protioklopnih raketa Maljutka 2T5 koje služe za gađanje oklopljenih ciljeva na daljinama do 5000 metara. Ako se gađa pokretni cilj, onda je maksimalna daljina pogotka takvog cilja 4500 metara. Maksimalna brzina pokretnog cilja ne sme biti veća od 10 metara u sekundi. Tip bojeve glave Maljutka 2T5 je tandem kumulativa nadkalibarna koja ima probojnost do 850 mm homogenog čelika iza eksplozivno reaktivnog oklopa, što znači da probije oklope većine glavnih borbenih tenkova koji se danas upotrebljavaju. Od elektronskih sistema najznačajnija novina na novoj verziji sistema PASARS je ugradnja radara RPS-42 koji otkriva, klasifikuje i prati sve vrste letelica, borbenih helikoptera, dronova, transportnih aviona na taktičkim dometima, što će reći da sada PASARS može samostalno bez dobijanja podataka od radara žirafa da otkriva, prati, vrši zahvat i dejstvuje po ciljima u vazduhu. Elektronski antidron radiometač služi za zaštitu sistema PASARS od dronova tako što onemogućava njihov let ometajući njihove komunikacione signale ili signale za njihovo navođenje putem GNSS mreže. Može ometati signale dronova u frekventnom opsegu od 400 do 6000 MHz, a izlazna snaga njegovih predajnika je od 20 do 50 W, što je sasvim dovoljno da se ometa let dronova na više kilometara od sistema PASARS. Sve u svemu jasno je da će ovo biti najmoćnija i najkompletnija varijanta borbenog sistema PASARS i bolja od američkog IM-SHORAD, ako inženjeri uspeju da usklade i sinhronizuju rad svih sistema montiranih u PASARS, da deluju kao jedinstvena cjelina u okviru sistema za upravljanje vatrom.